Skupština Republike Srbije je u maju ove godine usvojila 16 novih zakona iz oblasti zaštite životne sredine. Još uvek je rano govoriti o tome kako se oni primenjuju. Zato je Regionalna privredna komora Valjevo organizovala sednicu o primjeni propisa o proceni uticaja na životnu sredinu u cilju upoznavanja predstavnika lokalne uprave i privrednika sa tom oblašću. Šta je najbitnije u novim propisima u oblasti strateške procene uticaja na životnu sredinu, govorili su predstavnici Ministarstva za zaštitu životne sredine Miroslav Tošović i Zoran Veljković. Pitanje strateška procena uticaja na životnu sredinu, to se odnosi na planove, programe, strategije i osnove, znači uticaj usled implementacija tih planova na životnu sredinu. U samom propisu, odnosno zakonu o strateškoj proceni uticaja, nije došlo do izmena, ali došlo je do usvajanja zakona o planiranju i izgradnji i u okviru tog zakona je nešto izmenjeno, poboljšano, tako da će sama primjena zakona o strateškoj proceni uticaja na osnovu toga moći bolje da se primjenjuje. Pa, u suštini najbitnija je stvar ta neka odluka o izradi strateške procene i šta ona treba da sadrži. I to najveći problem je tu usled eventualnog nedostatka nekih informacija na samom lokalu. I to, taj neki informacioni sistem je neophodan za kvalitetnu izradu strateške procene, odnosno procene uticaja tog plana koji se usvaja. To su, na primjer, na lokalu najčešće urbanistički planovi, planovi detaljne regulacije i ti planovi nižeg nivoa. Izmena zakona, pardon, se odnosi znači, na to da se definiše preciznije znači, uloga znači, podnosioca zahteva u proceduri. Daje se mogućnost skraćenja procedure iz razloga što se kroz rešenje o utvrđivanju potrebe izrade studije uticaja na životnu sredinu mogu kroz rešenje znači, definisati obim i sadržaj studije. Znači, na taj način u vremenu se postiže ušteda od, da ne kažem, mesec dana. Kasnije, znači, kada se formira tehnička komisija i kad krene znači revizija znači u smislu revizije studije o proceni uticaja takođe se može na neki način uštediti u vremenu zato što su u isto vreme kad se podnosi studija da rešavanje formira i ta tehnička komisija za razliku od ranijeg zakona znači kada je prvo znači tekao znači javni uvid u studiju organizovana javna prezentacija i javna rasprava pa tek se kasnije znači formirala ta tehnička komisija. Predsednik grupacije za zaštitu životne sredine Regionalne privredne komore Valjevo, Miloš Katić, kaže da u Valjevu i Kolubarskom okrugu ima više ekoloških pitanja koja se moraju rešavati. Što se tiče Kolubarskog okruga, svakako prioritet broj 1 jeste regionalna deponija, jer sve opštine koje gravitiraju toj regionalnoj deponiji imaju problem sa postojećim neadekvatnim lokacijama, ali na tome se radi. Koliko sam ja obavešten, juče njih doneo odluku o alokaciji nekih sredstava za podršku izradi nedostajeće planske dokumentacije za regionalnu deponiju. Treba očekivati da će novi zakonski propisi omogućiti efikasnije rešavanje brojnih problema u zaštiti životne sredine.